đi dragi đi planinke, poštovani prijatelji, dragi gosti koji ste jutros učinili napor da bi došli u Beograd iz daleka, posebno vi, pre svega vi, a i naša deca i svi ostali iz Beograda, dragi domaćini ovdje u Barajevu, u ovom lepom centru, u opštini, u gradu Barajevu, u gradskoj opštini Barajevu, dobrodošli na ovu našu svečanost, svečanost koja se zove Svetosavski susreti izviđači pevaju. Svake godine ovu akciju državamo povodom proslave Dana Svetog Save, tako je i ove godine. Ove godine smo ovdje u Barajevu sa željom, prvo zato što nam je naš stari prijatelj i dugogodišnji predsjednik našeg saveza, Uča, dovoljno je to reći, omogućio zajedno sa rukovodstvom opštine da budemo ovdje. Drugo, zato što je ovo samo 27 km od Terazija i ovdje je jako lepo, priroda je mnogo lepše nego tamo. I treće, zato što smo mi ipak sačuvali jedan duh izviđaštva, što smo izviđači i što želimo da se nađemo u jednoj lepoj sredini kakva je ovdje Barajevo. Naš domaćin je grad Barajevo, gradska opština Barajevo. Ona ima tu privilegiju da je na njenom čelu predsjednica opštine. To je jedina predsjednica opštine od svih beogradskih opština. I gospođa Branka Savić će otvoriti našu akciju, pozivam je da otvori i hvala je što je prihvatilo pokroviteljstvo ove naše akcije. Retka je prilika da se u Barajevu na jednom mestu skupi ovoliko pozitivne energije, ovoliko mladosti, lepote i entuzijazma. Zato mi je posebno zadovoljstvo da vas sve pozdravim u ime Skupštine opštine Barajevo i da vam poželim dobrodošlicu i uspešno takmičenje. Hvala vam što ste nam učinili ovu čast i dobrodošli.